Ministarstvo spoljnih poslova i dijaspore takozvanog Kosova najoštrije osuđuje hapšenje kosovskog državljanina Agima Đocaja u Srbiji, saopšteno je iz ministarstva. Đocaja je flagrantno uhapšen tokom tranzitnog putovanja kroz teritoriju Srbije. Ministarstvo zahteva od Srbije hitno puštanje na slobodu Agima Đocaja i Nezira Mehmetaja, koji su nepravedno pritvoreni već 10 meseci, navodi se u saopštenju. Također ističu da su optužbe protiv njih neutemeljene, namerno i politički motivisane, te takozvano ministarstvo spoljnih poslova poziva Brisel i države Kvinte da se obrate vlastima u Beogradu da, kako navode, jednom zauvek zabrane takvu nezakonitu praksu neosnovanog pritvaranja kosovskih građana koji prolaze kroz teritoriju Srbije. Takvo ponašanje je u suprotnosti sa osnovnim ljudskim pravima, sporazumom o slobodnom kretanju postignutim u Briselu 2011. godine i potpuno suprotno duhu sporazuma o opredeljenjima Vašingtona za ekonomsku normalizaciju. Stara politika Srbije koju vodi Vučić i dalje je u suprotnosti sa svim evropskim vrednostima kojima teže i u suprotnosti su sa izjavama koje daju pred međunarodnom zajednicom o navodnoj posvećenosti i spremnosti ka procesu pune normalizacije odnosa sa Kosovom, dodaje se u saopštenju. Navode da su ove akcije nastavak napora Srbije da sabotira Kosovo, izdajući lažne poternice i manipulišući njihovim medijskim kanalima kroz stalnu rasističku propagandu. Imajući u vidu ove okolnosti, Ministarstvo spoljnih poslova ponavlja pozive građanima Kosova i sunarodnicima iz dijaspore da izbjegavaju putovanja u Srbiju i kroz Srbiju, zbog rizika od zadržavanja i zbog politički motivisanih optužbi, zaključuje se u saopštenju.